Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Uzvišeni Allahu dželle neka te je neizmjerna hvala, neka je salat i selam na tvoga miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, neka je salat i selam na uzorite ashabe, na časnu porodicu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da s njim lječini, da ljubavi svoga vlada među muslimanima na čitavom dunjalu. Uzvišeni Allahu dželle tako ti ove najveće noći kadra, tako ti ovog mubarek mjeseca učini da mi sačuvamo svoju uzvišenu vjeru, din i islam i da tu priliku daš i drugima. Amin. Uzvišeni Allahu dželle podari našim umrlima rahmet i magfirat svoj. Uzvišeni Allahu dželle podari nama živima djecu salamet, jedan je salamet u dinu i islamu. Amin. Rabbil alamin. Uzvišeni Allahu dželle učini onima koji pomažu islam, učini uzvišeni Allahu dželle kod tebe odabranim. Amin. Rabbil alamin. Uzvišeni Allahu dželle daj da ne zaboravimo posljednji. Rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Kada mu se Džibril javi, melek poslan od Allaha dželle najodabraniji melek pojavio i on kaže uči, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u mubarek noći kadru trećini hira kaže ja učiti ne znam, a Džibril mi kaže ponavljaj za mnom. I tako je počelo teći bude i Kur'ana azim i šan. Tako je počela da se razi objava uzvišenja. Allah dželle kaže isto tako za ovu noć u suri Kadr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lejlatul qadr. Fama adrake ma lejlatul qadr. Lejlatul qadr. Salamun alejkum lejlatul fajr. Mi smo ga, kaže mi smo ga, Kur'an uzvišeni, počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš šta je noć Kadr? Noć Kadr bolja je od 1000 mjeseci, meleki i Džibril. Tenezzalul melaiketu var-ruh. Dakle, meleki i Džibril s dozvolom gospodara Allaha dželle, gospodara, dakle svoga, spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Meleki i Džibril spuštaju se na zemlju, draga braća. U mubarek noći Kadr. I sigurnost je u njoj sve do svane. Uzvišeni Allah dželle braćo, sestre, što ste ovdje skupljene, nek je sretan i radostan onaj dan, kad je vjesnik ljudskom rodu darovan, kad je majka Muhammeda
Ja, Ilahi.
smo još da bila mjeseca i Hadži Feriz nam je uključio ovaj naš vakuf, uključio ovaj parking iza. A onda poslije toga neki dan u ovom Mubarek Ramazanu on je nijet učinio da za ovu našu omladinu, za nas Bošnjake, muslimane, napravi jedan international learning center, odnosno jednu veliku prostoriju, dakle prilike 90-60 fita, preko 5000 skvernih fita. Tu će biti sala za edukaciju, za sport, za kulturu, za naukovanje, za musafire, i tako dalje, i tako dalje. Uglavnom, nadajte se jednom lijepom objektu da će biti ako da bar 80% završen u Kurban Bajrama, a možda i ranije. O tome će nam nešto i Hadži Feriz reći. Mi molimo Allah Đelešanohu da njegova hajzirstva djela prijatelju seba. Ovdje nas ima da te i slušamo. Evo, ja ću poći do tebe. Nemoj mi da... Neću. Ostani. Lijepi moji, ja sam se naučio da ovako govorim. Ja se nadam da ćete me svi dobro da čujete. Zbog ove drage djece, naših stara, vas, braće, našega imama, lijepi njegove hanume i svih ostalih ovdje kod nas. Ja sam počašćen da mogu da vam uradim zajedno sa vama. Nije to za mene, nego je to stvarno za vas. Ne mogu drugčije da kažem nego koliko sam ja zadovoljan da dođem ovdje, da vidim, ja se sam naježim, evo ako vjerujete. Ne postoji na svijetu ništa bolje nego da se mi zovemo muslimani. Ja sam to već nekoliko puta rekao. Zbog toga što vidimo ovdje nas koji smo lijepi kakvi jesmo, Allah nam je dao ono što imamo. Moja je dužnost da ja dijelim ono sa vama. Ne bi ja mogao sebe da pogledam u ogledalo ujutru, a da vidim da neko možda nešto nema, a ja imam 2 ili 3 te stvari. Nije to samo to. Druga stvar je važnija od onih novaca koji se ulažu. Dobra riječ. Ako nema niko dolara, pa može da kaže nešto lijepo drugome i trećeme i četvrtome i djetetu i starome i mladome. Ako smo svoji, a jesmo svoji, neka nam Allah dragi da ono što je najljepše za sve nas. Ja vam se zahvaljujem što ste mene počastili sa ovakvom izvanrednom prilikom da mogu da sjedim sa vama, da učim sa vama, sa našim imamom. Ja opet moram da kažem, ja ga volim kao da je moje tijelo i sve vas također. I još jedan puta ja se molim Allahu za sve vas da budete zadovoljni, inša Allah da budete sretni, alhamdulillah, i da imate sve što vam treba. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Od srca vam se zahvaljujem.